Dobar dan, vrijeme je za prvi dnevnik. Ovo su vijesti dana. Zenički rudari obustavili proizvodnju, traže isplatu dvije zaostale plate. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković u Briselu. Tema urađeno na putu otvaranja pregovora. Američki predsjednik Joe Biden pred Kongresom SAD-a drži govor o stanju nacije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković boravi u Briselu, gdje će se, kako je najavio, sastati s Evropskim komesarom za proširenje i susjedstvo Oliverom Varheljijem. Glavna tema razgovora – napori za otvaranje pregovora Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom. A Konaković je u Brisel otputovao sviješću da je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine jučer jednoglasno usvojilo prijedlog zakona o sprječavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Zastupnički dom naroda državnog parlamenta trebali bi sutra održati sjednice, a na dnevnom redu bit će upravo prijedlog ovog zakona. Mi smo se doista trudili da ovaj zakon bude puno bolji odnosno trenutni zakon, to jest da nijedna odredba ovog novog zakona ne predstavlja korak nazad odnosno na trenutni zakon i da uskladimo ovaj zakon maksimalno koliko je to moguće u skladu sa međunarodnim standardima. Mi smo posljednjih dana, a ja bi se usudio reći evo i mjeseci, doista održavali svakodnevno sastanke, bilo je dosta prigovora, dosta zahtjeva, ali glavne značajke ovog zakona, novog nastavka usvojen danas na vijeću ministara, jeste da ćemo depolitizirati povjerenstvo koje će odlučivati o sukobu interesa. Dakle, to neće moći biti više političari, niti članovi političkih stranaka, da neće više postojati kvalificirani glasovi. Također, da će nositelj javnih funkcija morati objaviti javno svoj imovinski karton, da će to dalje provjeravati, da smo naveli jasnije definicije i samog sukoba interesa, definicije bliskog srodnika, povezanih osoba i slično. Pozdravljam donošenje zakona o sprječavanju sukoba interesa usvojenog na Vijeću ministara. Reforme moraju biti nastavljene, poručio Evropski komesar za proširenje i susjedstvo Oliver Varheljij na društvenoj mreži X. Varheljija je u usvajanju zakona nakon sjednice informisala predsjedavajuća Vijeća ministara Borjana Krišto. Centar za promociju civilnog društva kroz deklaraciju koju potpisuje 113 civilnih društava iz naše zemlje i uz podršku predstavnika akademskog sektora jasno i glasno iznio je svoj stav u ovom veoma važnom trenutku za Bosnu i Hercegovinu, a to je očekivano otvaranje predpristupnih pregovora s Evropskom unijom. Izražavaju predanost evropskim vrijednostima i demokratiji, ali i nezadovoljstvo zbog hitnih postupaka donošenja brojnih zakona. Pozivaju na vladavinu prava, a ne ljudi, korupcije i nepotizma. Potpisana deklaracija poslana je na relevantne adrese u Briselu, delegaciji Evropske unije te relevantnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Sa stanovišta organizacije civilnog društva mi nismo uvijek zadovoljni time što se po hitnom postupku donose brojni zakoni koji su značajni za život nas građana i građanki u Bosni i Hercegovini i bilo bi bolje, naravno, mi smo uvijek zainteresovani za kvalitet zakonskih rješenja, ne nužno da se usvajaju samo zato jer to Evropa traži od nas. Mi, nažalost, u našoj deficitarnoj političkoj kulturi znamo da podcijenimo važnost civilnog društva, ne treba podcijeniti ovu deklaraciju, moguće je da ona bude jedan od kriterija koji može prevagnuti da dobijemo ove pregovore. Šef delegacije i predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ambasador Johan Sattler, zajedno sa šeficom odsjeka za evropske integracije Aurelijom Valtac i ambasadorom Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini Damjanom Sedarom, boravio je danas u Tuzli, gdje se sastao s predstavnicima Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona. Imajući u vidu složeno uređenje u Bosni i Hercegovini, kantoni mogu odigrati značajnu ulogu u procesu evropskih integracija, rekao je tom prilikom Sattler. Stoga su teme razgovora bile upravo evropske integracije, ali i prilike koje su se u ovom trenutku ukazale za našu zemlju.
Meni je zadovoljstvo da vidim kod domaćih aktera zaista jedan snažniji osjećaj hitnosti i osjećaj potrebe da se bez odlaganja djeluje u različitim oblastima, uključujući usvajanje potrebnog zakonodavstva. Svakako, dobre vijesti su nam došle i juče sa usvajanjem zakona o sukobu interesa na nivou vijeća ministara i naravno brojni drugi zakoni koji su do sada usvajani. Sve to je povod za mene da budem jedan umjereni optimista da ćemo krajem marta imati pozitivne vijesti. Rudari rudnika mrkog uglja Zenica od jučer su u radničkom neposluhu. Za ovu godinu nisu dobili nikakva primanja, a posljednja isplaćena plata je za decembar. Prema kolektivnom ugovoru i ugovoru o radu, platu su trebali dobiti 25. februara za prethodni mjesec. I sindikata očekuju da uprava rudnika i javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine pronađu rješenje za tešku situaciju. Podsjećamo, nakon zatvaranja pogona Stara jama, jedini pogon koji trenutno radi je jama Raspotočje. Suočavaju se s nedostatkom proizvodne radne snage, a zbog jako kompleksne situacije u jami i obrušavanja, rudari su prinuđeni, umjesto proizvodnje u punom kapacitetu, sanirati teren. Ljudi iz proizvodnje i jedinog proizvodnog pogona nije da ne žele, jednostavno ne mogu raditi bez primanja adekvatnog i bez plate. Zadnja plata u ovom kolektivnom osnovnom društvu rudnika mrkog uglja Zenica je isplaćena znači, za mjesec decembar i za topli obrok znači, za mjesec decembar. Znači, tokom ovih 24. godine, evo danas je 7. mart, mi nismo dobili ni jedno primanje, da li kroz topli, da li kroz platu, u toku ove 24. godine. Američki predsjednik Joe Biden večeras će održati govor o stanju nacije pred Kongresom Sjedinjenih Država. Taj događaj uvijek izaziva veliku pažnju Amerikanaca, a ovaj pogotovo jer dolazi u izbornoj godini, te sve zamršenijoj globalnoj geopolitičkoj situaciji. Također, Amerika se suočava s velikom migrantskom krizom na granici s Meksikom, te inflacijom koja nagriza ekonomiju te supersile. Mr. Speaker, the President of the United States. Svaki predsjednik je pod budnim okom javnosti dok govori o stanju nacije, a Bidena će možda još pažljivije posmatrati zbog njegovih godina. Sada ima 81 i najstariji je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država u historiji. Stoga je ovo prilika da odagna sumnje da nije sposoban za posao u godinama kada je većina Amerikanaca u penziji, a svaki verbalni gaf ili konfuzija bit će dobar materijal za njegove protivnike. Veliki broj ljudi će gledati prijenos i znate, dio onoga što bi Biden želio postići u ovom obraćanju jeste da na neki način uvjeri javnost da ne trebaju brinuti zbog njegove životne dobi. Također, moguće je čuti i neke nove političke prijedloge jer je govor o stanju nacije šansa za predsjednike da predstave javnosti svoje ciljeve i zatraže podršku. Očekuje se da će Biden forsirati ekonomska pitanja u odnosu na problem migrantske krize. I dok se čini da je ekonomija u redu, inflacija je građanima zadala veliki udarac i nemaju osjećaj kao da je s ekonomijom sve u redu. I Biden mora pronaći način kako da to saopći javnosti tako da se osjećaju sigurno. Da sami sebi kažu da im možda i ne ide tako loše. To je najgora stvar za političara, da uvjerava ljude da ih osjećaj vara i da se ne dešava ono što oni osjećaju. Iako se smatra da se govor o stanju nacije odvija po scenariju, to nije uvijek slučaj. Pošto je Biden u više navrata kritiziran zbog podrške Izraelu, nije isključeno da demonstranti dođu na Capitol Hill ili da se okupe na drugim mjestima u Washingtonu. Nakon govora predsjednika, običaj je da se obrati predstavnik protivničke partije, a republikanci su izabrali mladu senatorku Katie Britt iz Alabame, za koju kažu da je zvijezda u usponu. No šta god da ona kaže, svi će čekati da vide šta će reći Trump, gotovo izvjesni predsjednički kandidat republikanske stranke. Vijeće sigurnosti UN-a danas bi trebalo održati zatvorenu sjednicu o Gazi. Podsjećamo, Amerika je izmijenila nacrt rezolucije Vijeća sigurnosti, iako ga je 3 puta obarala, da bi podržala hitan prekid vatre od oko 6 sedmica u Gazi, zajedno s puštanjem svih talaca. Međutim, pregovori u Kairu do sada nisu dali ozbiljniji rezultat, dok izraelska vojska nastavlja brutalnu kampanju u pojasu Gaze, uzrokujući smrt gotovo 31.000 Palestinaca. Nakon 5 mjeseci bjesomučnog ubijanja, napaćenom stanovništvu prijeti glad bez presedana.
Za doručak donesem svojim kćerkama po komadiće suhog hljeba da bi bile barem malo site. Hrana koju jedemo nas čini bolesnima. Nema hrane koju bih ja jela kako bih mogla imati mlijeka za bebu koja doji, a ne mogu ni da joj kupim mlijeka. Milioni ljudi u Njemačkoj suočeni su s potrebom da naprave alternativne planove putovanja, jer su paralelni štrajkovi u transportu poremetili njemački željeznički i zračni transportni sistem. Osoblje nacionalne aviokompanije Lufthansa i željezničkog operatera Deutsche Bahn zahtjeva veće plate. To je peti štrajk u višemjesečnom sporu o platama na željeznici, a sindikat je prošle sedmice prekinuo posljednju rundu pregovora. U Lufthansi sindikat zahtjeva povećanje plate od 12,5% ili najmanje 500 eura više mjesečno. Povodom opštinskog praznika u Doboj Jugu je, između ostalog, organizovana i akcija dobrovoljnog darivanja krvi za potrebe opće bolnice Tešanj. Odazvali su se brojni davaoci iz Doboj Juga, Tešnja, Maglaja, Doboja i drugih gradova, a pridružili su im se i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz Dobojske kasarne. I ove godine akciji se odazvalo više od 40 dobrovoljnih davalaca. Među njima i Kenan Kurbašić, koji 10. puta daruje krv. Nema nas, a mislim, teško bi onda mogli pomoći ovim unesrećenim. Znači, bolnice ne mogu bez krvi raditi, tako da moramo, evo, što kaže ovi koji su humani, da to podrže. Sekcija dobrovoljnih davalaca krvi u Doboj Jugu jedna je od najaktivnijih i treća je po davalaštvu u odnosu na broj stanovnika u federaciji. Svake godine ovdje organiziraju akcije za potrebe kantonalne bolnice u Zenici i opće bolnice u Tešnju. Statusom i društvenim odnosom prema njima ne mogu biti u potpunosti zadovoljni. Mislim da je tu trebalo na više na nivou vlast, da malo više imaju pažu prema ti našim darivalcima krvi, koji svi znamo da nam je to potrebno. Nažalost, negdje ima malo više, negdje manje, ali bi trebalo više njih prema njima imati neku veću pažnju. Ovi humani ljudi daruju život drugima, ne tražeći ništa za uzvrat. U javnom sektoru neka prava na osnovu zakona se i ostvare. U realnom to ide teže, ali dobrovoljni davalaca, uprkos svemu, je sve više. Kad vi meni dali, ne znam ja šta, to se ne može platiti. Krv se ne može kupiti, ne može se proizvesti. Ti moguće uzeti od nekog organa, nemoguće krv. Krv je taj, onaj koji daje krv je ponosan, sretan, zadovoljan i obično ti ljudi dugo i žive. Akciji su se u velikom broju pridružili i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz kasarne u Doboju. Za kraj dnevnika prognoza vremena. Prije podne u našoj zemlji je bilo pretežno oblačno vrijeme, a mjestimično je registrovana i slaba kiša. Najniža jutarnja temperatura zraka izmjerena u 10 sati bila je na Bjelašnici, -4, a najviša u Neumu, 10 stepeni. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme s kišom i lokalnim pljuskovima, ponegdje praćen i grmljavinom. Na planinama se očekuje i slab snijeg. Prema kraju dana ili tokom noći postepen prestanak padavina. Vjetar slab u Bosni sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 6 do 13 stepeni. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji i povjerenju. Lijep pozdrav!